Po prvi put na području Bosne i Hercegovine predstavljen je novi traktor Hatat, čiji je generalni zastupnik za Bosnu i Hercegovinu kompanija Interkomerc. Promocija Hatat traktora je urađena sa ciljem da se tržištu Bosne i Hercegovine predstavi jedan novi traktor koji je spoj kvalitetnog, a i sa cijenom je konkurenta na tržištu mehanizacije. Traktor dolazi iz Turske, iz kompanije koja već 40 godina se bavi ovom proizvodnjom. Naša kompanija Hatat postoji već više od 40 godina na tržište. Mi smo locirani u Turskoj, imamo proizvodnju oko 6000 komada, proizvodimo godišnjo. Od strane, šta kažemo, radimo eksport u više od 80 zemalja, što je isto dobra brojka. Prije ulaska u ovaj projekat, stručni tim zaposlenih u Interkomercu, generalnom zastupniku Hatat traktora, izvršio je određene ispitivanja tržišta i došao do zaključka da jedan ovakav traktor bi trebao imati prolaz na našim prostorima. Interkomerc je firma koja bitiše od 1989. godine. Djelatnost nam je u zadnje vrijeme dominantna, ova kojom se sad bavimo, a to je zastupništvo u poljoprivrednoj mehanizaciji određenih evropskih brendova. Kad kažem brendova, onda baš i mislim da smo stvarno odabrali brendove iz Evrope i ciljna grupa naša u Bosni i Hercegovini je uglavnom ti krupni poljoprivredni proizvođači, krupnija poljoprivredna gazdinstva. Mi kao Interkomerc smo generalni zastupnici za Massey Ferguson od traktora, znači generalni zastupnik za HT-a. Pored prodaje i održavanja mehanizacije, kompanija Interkomerc je u prilici da svojim partnerima obezbijedi i odgovarajuće financijske uslove preko banaka ili leasing kuća, što u posljednje vrijeme je rijetko na području Bosne i Hercegovine.